Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić danas je rukovodstvu grada Trebinje predstavila planove u nadležnosti ovoga ministarstva koji se tiču i vaspitno-obrazovnih ustanova u našem gradu. Govoreći o upisnoj politici u srednjim školama, zaključeno je da je potrebno preduzeti inicijativu da se posebna pažnja usmjeri na deficitarna zanimanja. Zaključci su doneseni u skladu sa podacima koji su dobijeni revizijom zanimanja u Republici Srpskoj, a koja je uređena nakon nekoliko decenija. Upravo iz razloga usklađivanja upisnih politika u skladu sa potrebama tržišta rada, ministarstvo je uradilo određenu reviziju zanimanja potreba u Republici Srpskoj, šta je ono što je potrebno i šta je ono na osnovu čega bi se naši učenici po završetku srednje škole, ali i nastavku školovanja, mogli da dobiju posao u svojoj struci. Upravo smo iz tog razloga prepustili da lokalna zajednica bude ta koja će sa direktorima škola i sa privrednom zajednicom donijeti odluku o prijedlogu plana upisnih politika, a ministarstvo prosvjete i kulture će sagledati cijelo stanje i davati saglasnosti prilikom upisnih politika. Velika uloga u ovome procesu pripada lokalnoj zajednici jer je ona nosilac privrednog razvoja. Trebinje se trenutno suočava sa nedostatkom kadra u oblasti turizma kao i radnika zanatske struke. Iz tog razloga u budućnosti napori će biti usmjereni ka rješavanju ovoga problema. Na prijedlog ministarstva smo mi formirali komisiju. Komisija je već odradila taj dio posla. Uključene su bile i, da kažem, predstavnici školskih ustanova, privrede i grada Trebinja. I ono što nam je jako bitno, danas na sastanku smo ustanovili da ćemo imati punu podršku ministarstva, da istrajemo na tim našim prijedlozima. Činjenica je da svjedoci ste u Trebinju u posljednje vrijeme, oblast turizma je jako izražena i značajna i upravo smo se fokusirali da prijedloge, znači idemo u tom pravcu i već ove godine očekujemo veliki broj promjena i upravo onaj stav što smo govorili iz ranijeg perioda da ako ima određenog kadra koji će ostati bez norme, mi smo kao grad spremni da preuzmemo na neki način, da iznađemo rješenje kako bi generacije koje dolaze imali nakon završenog srednjeg obrazovanja obezbijeđen posao. Veliki iskorak za obrazovni sistem za područje Istočne Hercegovine, ali i cijele Republike Srpske, jeste izgradnja nove zgrade gimnazije koja se gradi po najsavremenijim standardima. Ovaj objekat imaće multifunkcionalnu namjenu. Što se tiče i opšte gimnazije, što se tiče i provođenja određenih programa koji će biti u interesu i ostalih đaka, ostalih, da kažemo, evo, svih onih koji žele kvalitetno da organizuju programe, jer će to biti jedan objekat koji je zaista modernog zdanja, koji će uključivati i sve one eksperte koji će raditi sa djecom, naš nastavni kadar, naravno proširiti kapacitete da djeca upišu željene škole i da zapravo se obrazuju u najvišim standardima. Trivićeva je danas obišla i Muzej Hercegovine koji iz godine u godinu obara rekorde po broju posjeta, kako domaćih, tako i stranih turista koji posjećuju ovu ustanovu. Napomenula je da će ministarstvo i u budućnosti podržati kulturne manifestacije koje će uz turističku ponudu pružiti priliku svima da saznaju što više o našim tradicionalnim i kulturnim vrijednostima. U skladu sa planom radne posjete, ministarka je sa svojim saradnicima obišla i osnovnu školu Petar Petrović Njegoš i srednjoškolski centar Golub Kureš u Bileći.